Po okončanju pandemije koronavirusa sa aerodroma Lađevci kod Kraljeva trebalo bi da bude uspostavljena aviolinija Kraljevo-Istanbul, izjavio je za DST radio televizije Novi Pazar generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru Bašar Bašol nakon prve službene posete ovom gradu. Konzul Bašol posetio je danas i Rašku. Sa predstavnicima grada razgovarao je o mogućnostima saradnje. Predsjednik opštine Ignjat Rakitić je izjavio da otvaranje konzulata donosi veliki boljitak celoj regiji. U razgovoru sa generalnim konzulom Turske u Novom Pazaru saglasili smo se da su odnosi između Srbije i Turske na najviše mogućem nivou, a da je naš zadatak da takve odnose negujemo i na lokalnom nivou, na području njegove konzularne nadležnosti. Govorili smo o mogućnosti ekonomske saradnje, saradnje na nivou regionalnih privrednih komora. Očekujem da je ovo samo prvi od sastanaka, da ćemo mi u budućnosti organizovati i sastanke sa predstavnicima regionalne privredne komore, sa predstavnicima kraljevačkih preduzeća i da ćemo, naravno, u trenutku kada započnu radovi na izgradnji Moravskog koridora na našoj teritoriji, na teritoriji Kraljeva, zajedno obići radnike američkog Bechtela, ali i turske Enke. Dakle, firma koja učestvuje u izgradnji autoputa Moravskog koridora je iz Turske i to je samo jedna od stvari koja povezuje Tursku i Srbiju, odnosno Kraljevo sa našim prijateljima iz Republike Turske. Önümüzdeki dönemde yapabileceğimiz işbirliği olanaklarını ele aldık ve ilk olarak da bölgeye Türk yatırımlarının nasıl daha fazla gelebileceği üzerine konuştuk. I danas smo pričali o projektima koje bi mogli da odradimo u budućnosti i mi smo konstantno u kontaktu sa našim firmama, sa Turkish Airlinesom zapravo, po pitanju leta sa aerodroma Lađevci i nadamo se što se završi ova pandemija da ćemo moći da uspostavimo let. Pozvali smo gradonačelnika na zvanično otvaranje konzulata koje će biti 2. juna u Novom Pazaru. Zvaničnom otvaranju će prisustvovati ministar inostranih poslova Turske gospodin Mevlut Çavuşoğlu i ministar inostranih poslova Srbije gospodin Nikola Selaković. Ovo nam je bila prva poseta Kraljevu, ali nadamo se ne i poslednja i mislimo da ćemo puno dolaziti po pitanju i sa radnje. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Vallahi mu puno.